Brčanima tek predstoji hladan period. U narednih nekoliko dana, prema najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, maksimalna dnevna temperatura će se kretati oko nultog podeoka Celzijusove skale, dok će minimalna biti i nekoliko stepeni ispod nule. Međutim, grejanje nije nešto što brine porodicu Živanović, kao ni ostale korisnike daljinskog sistema grejanja. Živimo u Jupiterovoj ulici u stambenoj zgradi i grejemo se na daljinski sistem grejanja. Za sada smo zadovoljni, nije bilo nikakvih problema, potpuno je sve u redu, korektno za cenu koju plaćamo. Produženo je grejanje sada ovim hladnim danima, tako da smo izuzetno zadovoljni, a to ne bih menjali ništa po tom pitanju. Korisnici daljinskog sistema grejanja u Sremskoj Mitrovici od večeras će ponovo imati tople radijatore sve do ponoći, a u zavisnosti od spoljašnje temperature, prema rečima direktora javnog komunalnog preduzeća Toplifikacija Slavka Sladojevića, postoji mogućnost i uvođenja 24-časovnog grejnog režima. Za sada za tim potrebe nema i grejna sezona u gradu na Savi se odvija bez problema. Mi inače to praktikujemo već nekoliko godina unazad, tako da ako se vremenski uslovi to neprilike budu zahtevale, mi ćemo preći na 24-časovno grejanje. Sistem je kompletno automatizovan u Mitrovici, tako da mi to možemo lako da rešimo. Nije nam problem da pređemo. Što se tiče energenata, sve je popunjeno, biomasa, dovoljnim količinama gasa, imamo dovoljnim količinama mazuta, imamo puni su nam rezervoare, a to čuvamo u rezervi, to ne koristimo već nekoliko godina. To je samo kao rezerva. U sistemu grejanja javnog komunalnog preduzeća Toplifikacija nalazi se oko 3400 stanova i blizu 80.000 kvadratnih metara poslovnog prostora, što se zajedno iznosi oko 245.000 kvadrata.